Prvi put u istoriji Kragujevačkog pozorišta, dugo je 181 godinu, Knjaževsko-srpski teatar gostovao je u Rusiji na prestižnom međunarodnom pozorišnom festivalu Most prijateljstva, koji se održava u gradu Joškarola. Izvedena je predstava U stvari teatar po tekstu Dragane Bošković u režiji Andreje Lazić, u kojoj igraju Jasmina Dimitrijević i prvakinja drame Nada Jurišić. Ja sam imao priliku da učestvujem i na međunarodnoj konferenciji koja se ticala međunarodnog pozorišta u tom gradu, gde sam govorio o značaju međunarodnih pozorišnih festivala na razvoj umetničke produkcije na lokalnom nivou, upravo na primjeru našeg Joakim Interfesta i Zlatne iskre. I zaista mislim da je taj rad koji sam ja predstavio tamo toj stručnoj javnosti naišao na pozitivne odjeke i izaći će u jednom zborniku radova koji štampaju domaćini tog festivala. Predstava Opet plače, ali sad od sreće, po tekstu Novice Savića u režiji Dragana Jakovljevića, učestvovala je na 20. Davila studio Interfestu u Piteštiju. Predstava koja je bila u takmičarskom programu festivala u Piteštiju i gde je dobila nagradu za promociju dramaturgije Balkana. Komedija San letnje noći u režiji Pierre-Walter Polica, koja je već ostvarila festivalske uspehe, učestvovala je na reviji predstava Šekspiru u čast, koja je održana u Narodnom pozorištu u Beogradu povodom 4 veka od smrti najznačajnijeg svetskog dramskog pisca. I ono što je važno, ta predstava je te noći snimana za trajne snimke RTS-a i bit će emitovana u okviru programa TV Teatar. To negde pokazuje sve ovo što sam nabrojao sa 3 različite predstave na 3 različita gostovanja, da zaista Knjaževsko-srpski teatar jeste trenutno jedno od najživljih i najaktivnijih pozorišta južno od Beograda, ako ne i u celoj zemlji. Poznata glumica i pedagog Dragana Varagić režira u Knjaževsko-srpskom teatru predstavu Kirijanja. Premijera je zakazana za 14. decembar. Mjuzikl Vrabac priprema se u koprodukciji sa Puls teatrom iz Lazarevca. Ova premijera publiku očekuje početkom nove godine.